Kada se presvetoj devici Mariji navršiše 3 godine od rođenja, dovedoše roditelji njeni, Joakim i Ana, iz Nazareta u Jerusalim, da je predadu Bogu na službu, prema svom ranijem obećanju. Sabraše se i mnogi njihovi srodnici da uzmu učešća u ovoj svetkovini, u kojoj nevidljivo učestovahu i angeli Božiji. Prvosveštenik Zaharija, otac svetog Jovana Preteče, primi devu od roditelja i uvede je u hram, i to u najsvetije mesto hrama iza druge zavese, u koje niko ne ulazaše osim arhijereja, i to jednom godišnje. Sveti Teofilakt Ohridski veli da je Zaharija van sebe bio i Bogom obuzet kada je uvodio devu, inače se ovaj njegov postupak ne bi mogao objasniti. Tada roditelji prema zakonu prinesoše žrtvu Bogu, primiše blagoslov od sveštenika i vratiše se domu, a presveta deva osta pri hramu punih 9 godina. Kako u Izraelju tada ne znadoše za doživotno zaveštanje devojaka, bi ona po navršetku svoje 12. godine data svetom Josifu, srodniku svome u Nazaret, da pod vidom obručnice živi u devstvenosti. Presveta deva Marija beše prva doživotno zaveštana devojka i njoj posle sledovahu u crkvi Hristovoj hiljade i hiljade devstvenica i devstvenika.